Ukrajinski ministar spoljnih poslova Dmitro Kuleba uputio poziv da se ubrza isporuka sistema za protivvazdušnu odbranu, borbenih dronova i raketa dugog dometa, saopštio danas Ukrajinsko ministarstvo spoljnih poslova. U saopštenju se navodi da je Kuleba pozvao zapadne partnere Ukrajine da odgovore na novi ruski udar na Ukrajinu, ubrzavanjem isporuke dodatnih sistema protivvazdušne odbrane, borbenih dronova svih vrsta, raketa dugog dometa od 300 plus kilometara, preneo je Reuters. Kuleba je pozvao ukrajinske partnere da donesu odluku o transferu zamrznute ruske imovine za potrebe Ukrajine i prekinu kontakte sa ruskim diplomatama u relevantnim prestonicama i međunarodnim organizacijama.